Na lokaciji TENT-a u Obrenovcu tokom ovogodišnje remontne sezone posebno je značajan remont bloka 2 od 210 MW instalisane snage. Počeo je 24. jula, a trajaće prema aktuelnom planu oko 50 dana. Glavni posao na dvojci koji praktično diktira dužinu remontnih radova jeste kapitalni remont turbine visokog pritiska, prevashodno zbog smanjenog parnog hoda i povišenog nivoa kondenzanata u hladnjaku zaptivne pare. Osim toga, u turbinskom delu radi se i revizija turbine niskog pritiska sa detaljnim ispitivanjima svih delova, naročito lopatice i rotora, kao i remont regulacionih ventila na turbini visokog i srednjeg pritiska, remont ležajeva, zamena kompenzatora na velikoj tehničkoj rasladi. Neće izostati ni pregled i pranje cevnog sistema kondenzatora i hladnjaka, što je standardna procedura koja se sprovodi u svim remontima. Tokom remonta doći će do delimičnog preklapanja radova na dvojci, trojci i jedinici. Devetodnevni istovremeni zastoj ova tri bloka planiran je i nužan da bi se obavili neophodni poslovi na zajedničkim postrojenjima koje je nemoguće realizovati dok su blokovi u radu. Podsećamo da su blokovi 1 i 2 ove godine obeležili 49 godina rada i da su već odavno premašili po 300.000 radnih sati. Uz zaposlene iz ogranka TENT u remontu bloka 2 učestvuju i izvođači radova iz renomiranih domaćih firmi. Njihovo znanje, iskustvo i dugogodišnja saradnja sa Elektroprivredom Srbije govore u prilog očekivanjima da će i ovaj posao biti završen kvalitetno i u roku, uz maksimalno poštovanje pravila bezbednosti i zdravlja na radu i zaštite od požara i minimalan broj incidentnih situacija.